Čast mi je i veliko zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti i poželiti dobrodošlicu na današnju svečanost povodom otvaranja Neltovog distributivnog centra u Bijeljini. Izgradnjom distributivnog centra u Bijeljini završen je investicioni ciklus koji je počeo prije 6 godina, izgradnjom i puštanjem u rad distributivnih centara u Sarajevu i Bijeljini. Cilj je bio da obezbijedimo kompletnu infrastrukturu za nesmetano izvođenje distributivno-prodajnih operacija Nelta u Bosni i Hercegovini. U navedenom periodu Nelt je na tržište Bosne i Hercegovine i u vlastiti razvoj investirao preko 14,5 miliona maraka. Otvorio je 250 novih radnih mjesta, pomagao je široj društvenoj zajednici i uspješno je radio na razvoju mladih i perspektivnih pripravnika koji su danas nosioci Neltovog biznisa u Bosni i Hercegovini. Ukupna površina skladišnog prostora iznosi 1350 metara kvadratnih, skladište je samo podijeljeno u 3 zone. Mi smo trenutno po neto prihodima među top 4 distributera na tržištu Bosne i Hercegovine, a naši planovi srednjoročni nam govore da u naredne 2 do 3 godine zasigurno ćemo doći na poziciju broj 1 kad je u pitanju distributivna industrija u Bosni i Hercegovini.